Privredno-turistička i kulturna manifestacija 14. Belmužijada održana je od 2. do 4. augusta na Sportskom centru Pastirište u Svrljigu. Glavni deo ove tradicionalne manifestacije posvećen je Belmužu, svrljiškom specijalitetu koji se spravlja od kravljeg sira i kukuruznog brašna i nalazi se na listi nematerijalno-kulturnog nasljeđa Srbije. Pored Belmuža i drugih starih svrljiških jela, posetioci su mogli da vide i tradicionalne svrljiške proizvode, pesme i igre iz svrljiškog kraja, kao i sportska nadmetanja u tradicionalnim pastirskim igrama. Izabrani su najlepša pastirica i najlepši pastir Belmužijade, prikazane su rukotvorine svrljiških domaćica i izabrani najlepši etno štandovi. Na pastirištu se odvijao bogat kulturno-umetički program uz učešće mnogobrojnih kulturno-umetičkih društava iz Srbije i inostranstva, a za kraj dana nastupili su poznati estradni umetnici. U subotu je nastupila Milica Todorović, a u nedelju Halid Bešlić. Nažalost, koncert niškog benda Topli maj, koji je bio planiran za prvi dan Belmužijade, nije održan zbog jakog nevremena praćenog obilnom kišom, koje je prekinulo i održavanje 13. sabora gajdaša balkanskih zemalja nešto pre 20 časova. Na otvaranju manifestacije dobrodošlicu gostima poželeo je Milija Miletić, narodni poslanik, koji je jedan od pokretača ove manifestacije, a sve u cilju promocije svrljiškog sela, običaja i razvoja turizma Svrljiga i cele jugoistočne Srbije. Otvaranju Belmužijade prisustvovali su ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević, državni sekretar Ministarstva kulture i informisanja Aleksandar Gajović, načelnica Nišavskog upravnog okruga Dragana Sotirovski, kao i gosti iz Slovenije, podžupan Bratske opštine Šentene Janez Selak, poslanik Državnog zbora Slovenije Predrag Baković i konzul Slovenije Primoš Križaj. Posebnu zahvalnost učesnicima Belmužijade izrazila je predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović, koja je rekla da nije bilo lako nastaviti učešće nakon neviđenog nevremena koje je pogodilo Svrljig tokom prve večeri manifestacije. U spravljanju Belmuža ove godine takmičile su se 44 ekipe iz Srbije, Grčke i Bugarske. Po oceni stručnog žirija, najbolji Belmuž napravili su takmičari lovačkog udruženja dr. Milenko Hadžić iz Svrljiga. Drugo mesto pripalo je ekipi Min Div i treće mesto dele takmičari mesne zajednice Beloinje i porodica Nikolić iz okolišta. Najbolje slatke kolače napravila je Biljana Nedeljković, a slane i slatke pite Pelivanka Vasić, takmičarke iz Svrljiga. U konkurenciji slanih peciva pobedila je Marija Antić, a najlepši etno štand postavila je ekipa Udruženja penzionera Svrljig. Sveukupni pobednik u pastirskim igrama je ekipa Kladanac Prekonoga 1 iz ovog svrljiškog sela. Niz pastirice za ovu godinu ponela je 15-godišnja Nađa Stevanović iz Svrljiga, prva pratilja je Dimitra Anđelković, a druga Miljana Mitić. Najlepši pastir je Sava Stanković. Učešće na ovogodišnjoj Belmužijadi na razne načine uzelo je blizu 2000 ljudi. Uprkos velikom nevremenu, kakvo se u ovim krajevima ne pamti, manifestacija je završena uspešno, uz nešto manju posećenost u odnosu na prethodne godine. Organizator Belmužijade je Centar za turizam, kulturu i sport Svrljig, a pokrovitelji opština Svrljig, Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, kao i mnogobrojni sponzori.